Premijerom nove predstave Narodnog pozorišta Pirot Nema dade, nema bate 28. oktobra počinje obeležavanje jubileja ove ustanove kulture. Komad je rađen po tekstu Srbislava Minkovića. Reditelj je Slobodan Aleksić. Sa tom predstavom Narodno pozorište Pirot obeležava 130 godina pozorišnog života u Pirotu i 75 godina rada Pirotskog narodnog pozorišta u kontinuitetu. Jedan ozbiljan jubilej. Nama je velika čast i zadovoljstvo što nekako možemo da ovaj jubilej proslavimo između ostalog sa velikanima kao što su Zijah Sokolović i Rale Milenković. Kolege stižu u Pirot na jubilarnu 10. reviju predstava malih formi koju 29. oktobra otvara Ljubav u doba kokaina, komad u kome igraju Marijana Mičić i Marko Marković. Dan kasnije rezervisan je za monodramu Zijaha Sokolovića, Lijevo-desno glumac, kojom obeležava 50 godina rada. Poslednjeg dana oktobra na programu je predstava Ljubav do groba, u kojoj igraju Snežana Savić, Milenko Pavlov i Marina Vodeničar. Reviju zatvara duo drama Striptiz, u kojoj uloge tumače Miloš Samolov i Radoslav Milenković. Sve gostujuće predstave igraju se u sali Doma vojske od 19 sati i 30 minuta. Prodaj ulaznica kreće od 17. Prodaju se pojedinačno po ceni od 500 dinara i kompleti ulaznica po ceni od 1600 dinara. U principu to su iste cene kao i prošle godine. Organizovana poseta preko sindikata ima popust i taj popust ujedno važi i za naše dugogodišnje pozorišne pretplatnike. Posle revije domaćini putuju na gostovanja. U okviru mini turneje sa predstavom Hasanaginica, ansambal Pirotskog pozorišta će prvi put u svojoj istoriji igrati na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Tako da je uzbuđenje i u nama prisutno, prosto ja kao glumac kažem da mi nije sve jedno stati na veliku scenu. Znači Hasanaginica, Bože zdravlja u Beogradu na velikoj sceni Narodnog pozorišta 5. novembra. Odmah nakon toga, 6. novembra, gostujemo u našoj prijateljskoj kući Puls teatru Lazarevac sa Hasanaginicom. Pirotsku Hasanaginicu imaće priliku da vidi i publika u Dimitrovgradu na ovogodišnjem Balkan Teatar Festu 13. novembra. Pozorište iz Bugarske opštine Vrace gostuje u Pirotu 19. novembra sa komadom Đurđevdan. U međuvremenu i reprize predstava Narodnog pozorišta Pirot, ali i rad na novoj dečijoj novogodišnjoj predstavi najavljuju iz Pirotskog teatra. Cela sezona, dodaju, biće u znaku jubileja.